U okviru projekta Ikoven sprovode se radovi na revitalizaciji reke Jegrička i glavnog kanala Kurca, a obišli su ih predstavnici partnerskih institucija na projektu, Javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine Novi Sad, predstavnici Fonda Evropski poslovi Autonomne pokrajine Vojvodine, kao i predstavnici Uprave za vodoprivredu za područje Donja Tisa, a Tivizig iz Mađarske. Ekološko upravljanje vodama protiv ekstremnih vremenskih uslova u pograničnoj oblasti Ikovem je prekogranični projekat sa ciljem sprečavanja negativnih efekata na kvalitet vodnih tela uspostavljanjem zajedničkog sistema unapređenja upravljanja vodama u AP Vojvodini i Županiji Čongrad, koji zajedno realizuju partnerske organizacije iz Srbije i Mađarske, a koji su finansira Evropska unija u okviru Interreg IPA programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija u iznosu od 1.494.680,31 evra, što je 85% ukupne vrednosti projekta. Radovi na terenu sa srpske i mađarske strane sprovode se u predviđenim rokovima. U Mađarskoj je u toku izmuljivanje glavnog kanala Kurca, izgradnja monitoring stanice na njegovom vodotoku, kao i rekonstrukcija prevodnice Bikaištalo kod Centeša. U Srbiji su završeni radovi na izmuljivanju reke Jegrička i izgradnji šetne i inspekcione staze u Parku prirode Jegrička, izvršena je hidrobiološka analiza kvaliteta vode i mulja Jegričke na odabranim mestima pre i posle izmuljivanja i izrađena je studija o Parku prirode Jegrička o uticaju podzemnih i površinskih voda. Takođe, razvijena je zajednička baza podataka kao osnova za razmenu iskustava i buduću saradnju na praćenju kvaliteta vodotokova. Pomoćnik direktora Javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine Novi Sad, Aleksandar Kocan, ocenio je da su radovi uspešno završeni. Hteo bih da se zahvalim na saradnji sa našim partnerima na programu Eko Vama, koji je u realizaciji sa IPA projektima, gde smo ušli u izmuljivanje Jegričke, izradu pešačke staze. Nosioci projekta ovog je bio naš partner iz Mađarske, Segedin Antivizing, zatim naši partneri Fond za evropske poslove i Vode Vojvodine kao druge. Naš zadatak je u ovom projektu bio izmuljivanje Jegričke i uklanjanje biljne vegetacije na dužini od 11 km, kojeg smo završili, i drugi projekat je bio izrada pešačke staze u dužini od 1,5 km i širine 3 metra. To je kamena podloga, frakcija od 0 do 31,5. Sve poslove smo završili u planiranom roku. Tako da je sad ostali poslovi da se završe od strane našeg vodećeg partnera Mađarske, koji u Mađarskoj ima izmuljivanje kanala Kurc. Što se tiče, još bih napomenuo, što se tiče izmuljivanja Jegričke, da je izmuljeno 280.000 kubika i 65.000 kvadratnih metara uklonjeno biljne vegetacije. Ovo je drugi projekat koji smo u saradnji s našim partnerom uradili što se tiče Jegričke. Jako smo zadovoljni, voljeli bi da nastavimo ovu saradnju i u buduće i vodotoke koji se graniče sa našom pograničnom i prijateljskom zemljom Mađarskom dalje sređujemo i dovodimo u željeno stanje. Imajući u vidu da se samo društveno odgovornim i ekološki osvešćenim ponašanjem može stvoriti zdravo životno i poslovno okruženje i krčiti put budućim generacijama da na čvrstim temeljima nastave da stvaraju i grade, tokom realizacije projekta organizovana je razmena znanja i iskustava između eksperata iz oblasti upravljanja vodama i zaštite životne sredine iz Republike Srbije i Mađarske, kao i informisanje i edukacija poljoprivrednika, lokalnih aktera, predstavnika civilnog društva i deci iz osnovne škole Jovan Popović i Vuk Karadžić iz Novog Sada i osnovne škole Branko Radičević iz Ravnog Sela, koji su učestvovali u aktivnostima ozelenjavanja i uređenja zaštićenog područja Parka prirode Jegrička.